Evo, gospodin Darko Trifunović je naš naredni gost. Darko, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Hoćete čitam kako kažu. Kinezi u Srbiji su pretnja za NATO, poručio prvi čovjek zapadne alijanse Jens Stoltenberg. Kaže, oni su mnogo opasniji od Rusa. Kina nam se bliži u svakom smislu, ulažu mnogo u evropsku infrastrukturu i zato moramo uzeti u obzir sve posledice po bezbednost. Jesu li zaista Kinezi opasni po život? Pa naravno da nisu. Pre svega... Više od Rusa. Pa da, nije to ni u redu da oni to govore. Pa sama ambasadorka Kine je rekla da Kina svoj ekonomski rast duguje Sjedinjenim Američkim Državama. I da je njihov glavni spoljno-politički partner i spoljno, da kažem, spoljno-politički partner u smislu da imaju problem u politici Amerika, ali spoljno-trgovinski da je Amerika. Oni su gradili Kinu, oni su napravili Kinu da bude ovakva. I ta izjava ima uporište, zato što ako uzmete recimo Rusiju, čiji je jedan nosač aviona Kuznjecev gori u plamenu i morali su da ga svežu. Koliko Rusi imaju nosač aviona? Jedan. Taj što gori. A Kina ima dva. Jedan je starijeg tipa, nastao je na koritu starog ukrajinskog iz doba SSR-a, ali je sa kompletno kineskom opremom. I sada, evo, ovih dana, upravo ta izjava Stoltenberga dolazi nakon porinuća najnovijeg kineskog nosača aviona. I naravno, oni to doživljavaju. Ne, govori se da je Rusija ekonomski na nivou Italije. Pa Kina neće da se zaustavi na tom jednom. Kina želi da projektuje, zapravo super sila je svaka ona država koja može da projektuje silu na velike daljine. Očigledno da Rusija više ne može, nema taj kapacitet ekonomski, jer se poprilično rastrošila zadnjih 10-15 godina u tom hibridnom ratu protiv Evrope, protiv Srbije i svih ostalih zemalja. To sve košta i ti kampovi koje oni organizuju, sve to košta na određen način. Međutim, Kina je ekonomski džin. Kina ima mogućnosti i Kina će u narednom periodu izgraditi sigurno još nekoliko tih nosača i to će napraviti jedan balans u svetu. Kina nije opasna. Kina ima i svoje raketne sisteme koji su možda na nivou S-400. Još i bolji. Zato što njihovi raketni sistemi su kopije S-400 sa njihovim dodacima. Sa novim tehnologijama. Da, da, ti dodaci se odnose pre svega na najnoviju lasersku tehnologiju. Mi smo vidjeli u Iraku i Siriji kako ta S-400, zapravo pancir, pa pre svega sistem pancir, kako ga izraelske rakete kočale obaraju, jer nemaju tu lasersku tehnologiju koja obara dronove i druge rakete koje drugi sistemi ne mogu dopadu. Dobro, kako god hoće da sarađuju sa Srbijom u bilo kom smislu, ona je opasnost. Evo oni zapravo, Stoltenberg kaže da se Kinezi bliže Zapadnom vojnom savezu u svakom smislu, da najviše ulažu i najviše se povezuju, to je saradnja Peking i Beograd, i da je to zapravo vrlo opasno i da se moraju sagledati sve posledice po bezbednosti. A kako je opasno kad je Kina uložila neuporedivo više u Nemačku, uložila u Nemačku automobilsku industriju, kupila je Volvo, ulaže u Češku, u Poljsku, u Slovačku, to su milijarde u odnosu na ono što se radi u Srbiji, a da bude problem Srbije. Pa sad ta meka sila koju oni projektuju. Prilikom nedavne posete visoke delegacije State Departmenta Crnoj Gori, oni su sami priznali, pa zašto oni nisu tamo ulagali. Kina pravi ovaj put, ove mostove u Crnoj Gori, gde je bilo nezamislivo da će ikada biti autoput, ali problem je što oni nisu došli pa investirali. To je otvoreno tržište. I kineske kompanije, i Kina kao država, ona i tekako vodi računa o tom ekonomskom aspektu. Međutim, niko ne može da zanemari da taj ekonomski aspekt sigurno prati onaj geopolitički. E sad, da li Kina ima neki politički utjecaj, osim da brani svoje investicije? Za sad ne. Kineska politika je principijelna politika. Evo, ona je i u Africi, ne mešanje unutrašnje odnose. I u Južnoj Africi, i u Južnoj Americi, svuda su Kine, i u naftnim poljima. Kina je ogroman privredni džin koji nema prirodne resurse. Pa nije baš da nema. Oni nemaju, vi ne možete gledati jednu državu. Nemaju naftu, nemaju gaz. Pazite, da bi gledalcem bilo jasno, vi ne možete gledati Francusku. Vi morate gledati Francusku i teritorije koje su pod njenim uticajem. I onda ako proširite to na onih 200 km ekonomske zone, posebno one male teritorije u okeanu, vidjet ćete da se to radi o hiljadama kilometara ekonomskih zona. Kina je zadnjih 20 godina dosta ulagala
u energente. I tu su napravili veliku grešku. Oni priznaju da cena energenata, gde su oni vlasnici izvora energenata, Franco-Shanghai, ne kažu Shanghai, je maltene duplo veća nego kad bi im američki brod, Texas Oil, neko to doneo. I shvatili su da je to možda bila greška ulagati u izvore. Ali oni su napravili veliki gasovod preko Sibira, gde Rusije više taj gasovod interesuje nego i Severni tok 2 i Turski tok. Ne baš. Kina se najviše oslanja na energiju iz nuklearki. I u Kini ima veliki broj tih nuklearki. I Kina ide ka elektroautomobilima. I Kina je lider u proizvodnji. I mora da bude lider, jer tolika zemlja. Oni šta god da krenu da rade, biće lider. Oni su lider. Biće lider svakako, ali u Kini se proizvodi već četvrta generacija elektroautomobila. Ako prođete ulicama Šangaja, vidjet ćete sve više i više autobusa gradskog saobraćaja koji su na elektropogon. Prema tome, Kina smanjuje tu svoju zavisnost od tradicionalnih energenata, od gasa, nafte i svega ostaloga. Nije Kina problem samo u Srbiji, zato što uvek je ili Kina ili Rusija, ali kaže i Kina i Rusija su sasvim različiti slučaj. Ne radi se o tome da će NATO da krene u Južno Kinesko more, već o tome da nam se Kina bliži u svakom smislu. Ulažu mnogo u evropsku infrastrukturu, posebno na Zapadnom Balkanu. Prisutni su i u Africi, vidimo ih i na Arktiku, ali i u sajber prostoru. Globalno je Kina. Evo je Kina. Čekajte, ko je Kina svuda okolo? Ja mislim da je, evo, pogledajte, Kina, verovatno. Fake Kina, ne lažemo, sad čekajte, ne postoji ništa što danas možete kupiti, jedan nije Kina. Prema tome, Kina je svuda oko nas. I za razliku od Rusije, vi nemate ništa. Šta imate Rusku? Nemate žvaku u Srbiji. Rusku sem... Ma babušku koju ima u kući da stoji negde neki ukras. Kina je tu i ta, naravno, kad se gledaju parametri super sile, pored vojne moći i projekcije na velike daljine, gleda se ta subkultura koja se plasira, a subkultura Kine su jeftini proizvodi. Oni su osvojili Afriku, osvojili su svet i sad polako dolazi... Dobro, nas često prodaju skup. Dolazi do balansa i na kraju krajeva Kina, evo, na pragu je da potpiše taj ekonomski sporazum i trade agreement, tako, trgovinski sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama. Trump je to i najavio. I naravno da svako želi da postoje sa Kinom. E sad, interesantno je, kineska politika je politika nemešanja unutrašnje odnose, bar za sad. Kineska politika je principijalna i sa kineskom robom ne ide i projekcija kineske politike kao što to Zapad percepira, opet se vraćamo na Rusiju, da uz ruske energente ide i rusko političko uslovljavanje i zato svet ima problem sa njima i zato opstrukcije Severnog toka 2, Turskog toka i svega ostaloga. Jer Rusija i tekako koristi energente i cena ruskih energenata nije ista. Recimo cena za Srbiju, recimo cena gasa u Ukrajini je 2,15, a cena ruskog gasa od Srbije je 2,75. Pa oni sa Ukrajinom ratuju, imaju manju cenu, a sa Srbijom imaju tradicionalno prijateljstvo, pa je cena mnogo viša. Čak nam Ukrajinci nude da nam po istoj ceni daju rezerve za Srbiju, a mi smo ovde okrenuti svi protiv Ukrajine bez razloga. Da, ali najava da će gas i dalje stizati u Srbiju preko Ukrajine, bio veliki strah. Pa odakle će? Odakle će, nema odakle. Evo, na razgovorima predsjednika Vučića i Putina, dobar deo razgovora je bio oko puta gasa ove zime. Govori se da ovaj turski tok neće biti završen do kraja. Neće biti ni u dogledno vreme završen. I sad, pojavila se neka ideja da će nam gas doći preko Slovačke. Međutim, evo vidimo iz novog sporazuma, taj gas će i dalje ići preko Ukrajine. Apsolutno, pa zato što Rusi su rekli da do kraja godine da će ugasiti taj koridor preko Ukrajine. Međutim, to se neće desiti. Oni su nedavno čak i dogovorili se, pazite, Rusi i Ukrajinci, da neće jedni druge tužiti. Čak Rusija će isplatiti ogromnu neku nadoknadu koju je izgubila nekom arbitražom Ukrajini, što je pretrpila dug. A vidimo da je švajcarska vodeća firma, švajcarsko, ja mislim, ne znam već čija firma, holandska, koja polaže cevi kroz Severno more, da je prosto usled pritiska Sjedinjenih Američkih Država odustala od dalje gradnje Severnog toka. Severni tok 2 je gotov. Severni tok 2, o tome pričamo. Ali on je gotov skoro. Pa, za malo gotov. I to za malo, to će biti veliki problem. Ja nisam siguran da će on ikad biti gotov. Možda uz neki dogovor, treba ostaviti rezervu, kao i turski tok. Ali imate paralelno sa tim da Kipar, ono što ja stalno pričam ovdje, stalno kažu da ja izmišljam neke bajke da pričam, ali evo, od 2. januara sastanak između Kipra, Izraela i Grčke, oni kreću sa izgradnjom tog gasovoda, imate Tanap,
koji već postoji, imate postojeći gasovod koji ide od Azerbejdžana, Turske i odvaja se u Turskoj na dva kraka. Jedan prema Čejhanu, na grad Čejhan ka Sredozemnom moru i drugi koji će naravno ići ovamo, ali taj gasovod je azerbejdžanski i treba da se nasloni na ova nalazišta iz istočnog Mediterana, faktički i na Poseidon Grčka. I time će se snabdevati, znači pravit će se diversifikacija, znači snabdevanja Ali ovo ti jedini govoriš ovde i evo prvi čovjek koji je najavio da neće ništa biti od Južnog toka i često nailaziš na osude zbog toga. Nalazim na rusku obaveštajnu mrežu čiji je špijun. A da li, ja nalazim na osude ruske obaveštajne mreže čiji je špijun i kako je predsjednik uhvaćen u Srbiji i kako je predsjednik Vučić rekao da on nije jedini, da ih je nekoliko ovde. A evo mogu da vam kažem otvoreno sada. Pa šta je ruska obaveštajna služba širi? Pa imate organizaciju Naša Srbija koja trenira decu, koju vodi ovaj neki Đorđević. Oni prave kampove po Srbiji. I ja mislim da će Bezbednostna informativna agencija morati da reaguje. U augustu su imali neki kamp, pa su čak neki ljudi iz nauke počeli da vrbuju studente za te kampove. Pa šta oni rade? Pazite. Evo, videli smo da Rusi pokušavaju da naprave organizacije poput otpora koje su napravili Amerikanci u oči rušenja Miloševića. I meni se čak iz tih patriotskih organizacija hvalili našto ova Ivan Ivanović iz organizacije Naši, da su oni išli na specijal... Pa evo, pucate, djeca Srbije, evo, pogledajte, vidite, u kampovima, sa oružijem, i to 9 do 11, 12, 13 godina. Ali da, evo, Ivan Ivanović mi je pričao da je on išao na te specijalne obuke u Podmoskovlju, gdje su ih učili da puca iz mitraljeza. Ja kažem, kakav... Šta će on tamo? Pa, oni iz patriotske... Šta mogu vam to ovde? Kakva patriotska organizacija? Pa imate u Srbiji školu rezervnih oficira, imate vojnu akademiju, srednju vojnu... Dobro na služenje vojnog... Tako je, imate srednju vojnu školu, znači srednja vojna škola, vojna akademija, policijska akademija, fakultet bezbednosti. Izvinite, šta imate vi da tražite? Vi ne treba gledati ovdje Rusiju, to je strana država. I možete da odgovarate za krivično delo špijunaže, apsolutno. Vi idete u kampove, to je zabranjeno našim zakonom. Ja ne razumijem, evo čim je to rekao, nije trebao da bude uhapšen. Sutradan. Zašto? Pa išao je na obuku strane države. Jeste, a on pravi spiskove neprijatelja Srbije na kojima si i ti... Pravi on spiskove, pa bit će on na tom spisku. A, Darko, vi ste povedali. A on pravi neprijatelja države sa zapada. Pa zato što su ovdje percipirali da svako ko iznosi ruski lopovluk u Srbiji i ovdje je patriotizam izjednačen sa ljubavlju prema, ne znam, ovdje si patriota ako si u ruskoj strani, pa ako te Rusija i špijunira, sve to je okej, to nema veze. Braće smo, pa nije. Da, manje boli među nama, međutim, Rusija je velika i država, ona ima prava to da radi. Novu strategiju. Pa šta će da uradi? Evo pitanje. Narodne odbrane, gdje nam je najveći protivnik NATO? Pa kako NATO? Gdje to piše? Pa evo sad se u Skupštini na tome razgovara. Pa to se razgovara, to ne može da bude usvojeno. Pa Srbija ide ka Evropskoj uniji. A neće ući u Evropsku uniju dok ne uđe u NATO. To su priče za decu. Nijedna država nije ušla. Naša orijentacija su euroatlantske integracije. Sa jedne strane. Sa druge strane, u martu Makedonija ulazi u NATO. Republika Srpska već je i Bosna i Hercegovina otvaranjem, aktivacijom, to je potpisivanjem ANAP-a, aktiviranje MAP. Ne, to se zove program reformi koji baš ne obavezuje. Ali taj program reformi je isti maltene dokument koji je Crna Gora potpisala otvarajući MAP. Prema tome, da li obavezuje ili ne obavezuje, to je jedan krupan korak. Sa jedne strane, sa druge strane, pazite, šta oni rade? Kuda ide ovo? Jel vi znate šta će se desiti? Ja vam sad kažem, ne nešto što ja mislim, nego to su predikcije koje su vrlo utemeljene u nauci bezbednosti. To je, kada se završi ruska pljačka Srbije, oni će da zapale Srbiju, da bi je prikrili, to je normalno. Kada se budemo približili zadnjim onom barelu koji budu izvukli iz Srbije, tada će ti koji su bili na tim kampovima, tada će ti koji su u toj mreži, patriote, a svi su plaćenici, svi imaju kriminalne dosije, da ne pominjem neke iz Zavetnika, da ne pominjem neke odavde, odande, pa nemojte da ih otvaramo sve od početka do kraja. Pa ćete da vidite ko su ti ljudi, kako žive, koji plaća. Pa nije valjda Milica u tim organizacijama. Pa nije, ima neki drugi koji i tekako imaju dosije, tako dalje. Ima ih. Ali pričat ćemo njema, što kažu, šire i više. I sad vam ti dođu ljudi i govore vam o patriotizmu. Pitate ih, izvinite, gdje vi radite? Čega živite? Odakle vi u tim kampovima? Pa oni su pisali sami da 4000 dece iz Srbije prošlo te kampove. Šta mislite, kako se osjećaju građani Srbije koji nisu Srbi kada imaju taj podatak?
Kako smo se mi osjećali kad su muđahedini... Ali uvek se mi negde vodimo i govorimo... Samo da završim. Kako smo se mi osjećali kad su muđahedini u Bosni trenirali muslimansku decu? Da li je to kod nas izazivalo određenu dozu straha? Da li smo javno govorili, evo, ja prvi, a ti si me zvao emisije, i osudili smo zloupotrebu dece? A dobro, ko dozvoljava da srpska deca idu tamo? Pa dozvoljavaju ovi ljudi kojima je... To je zabranjeno. Gde? Pa ovde se više ne radi. Ko kaže, pa evo, Augustu su imali. Imali su kamp. A kaže, to su izvidjači. Pa naravno. A to su izvidjači. Mladi Gorani. Pazite, taj kamp vodi i Đorđević kum Đilasa. Pazite. Pa čekajte, dakle, da organizite kamp, treba vam novac. Dakle, taj kamp. Ti kampovi su postali za vreme Borisa Tadića, Narodne kancelarije, nešto su bili za decu. Šta će nama strani instruktori da rade sa našom decom? Mađa Đorđević i ta to radi. Ne znam šta je radio tada, ali ja znam da on to sad radi organizacije Naša Srbija i da svi oni redom idu na neke obuke po zajednici nezavisnih država, da se pare dobijaju direktno od tih država ili preko paravan organizacija, da imaju preko 100 nekih portala, oni se predstavljaju lažno kao vaše kolege novinari, pa portal možda vodi dete od 12 godina. Prema tome, i vidite da ti portali žive, da su usmereni ka izvrtanju realnosti, da sve češće i češće napadaju predsjednika Vučića, da ga označavaju kao izdajnikom, da se stvara jedna klima, da mi ne možemo da dopremo... Juče je napad u parlamentu na predsjednika Dodika, gde govore NATO izdajnik, i onda kaže zašto se pobunio ministar policije, mi smo rekli samo da su izdajnici. Pa ja sam čestitao predsjedniku Dodiku za ulaz u NATO i na taj način možda je spasio Republiku Srpsku, samo što to mnogi ljudi ne razumeju. Ulaskom, to je da se nije saglasio, možda Republika Srpska bi bila upravo taj kamen koga bi Zapad rasturio. I šta bi Rusija radila, gledala bi kao po običaju, rekla jao, to nije lepo. Sazvali bi sednicu Saveta bezbednosti i rekli jao, pa to nije lepo. I to bi bilo sve. Da li se ti bojiš trgovine Kosovo za Krim, Republika Srpska za Donbas? Pa vi mislite da je Rusima bitno Kosovo? Pa njima je Donbas, Krim. Pa šta mislite, ove horde odavde, ljudi koji su odlazili na te kampove, pazite, pa su završavali na minobacačima, naša deca koja su završavala na minobacačima u Donbasu. Pa njih je Ukrajina sve stavila na listu terorista. Vi znate da neće moći nigde da putuju. Drugo, doći će trenutak kad će Srbija, morate da ih procesuira. I meni je žao te deca. Oni ne znaju, zato što ih opiju tom ideologijom, a ne znaju kako će da završe. I Srbije su na crnoj listi zabrane ulaska u Ukrajinu. Evo vidimo, jedna delegacija sa Krima posjetila je parlament. To je sramota. Pa to je sramota neviđenih razmena. Pa Ukrajina nije priznala Kosovo. Pa mi toliko dugujemo tim Ukrajincima. To je velika bratska država. Oni su više pravoslavniji od Rusa. Pa sedište je Kijevska Rusija. Kijevska Rusija. Pa to je Kijevu, nije u Moskvi. I Ukrajina je pravoslavnija od Rusije. Oni kažu mi smo Rusi, a ovo su gore Tatari i Azijati. Mi smo se zbog te ruske propagande ovde potpuno zamerili Ukrajini i Ukrajince tretiramo kao Nemci. Onda se iznenadimo zašto Ukrajinci tamo prebiju neke naše vozače, a ne zapitamo se ko iz Srbije šalje te plaćenike, te teroriste, da idu, mi zovemo Donbasovci. I sad pazite, ti Donbasovci, prete predsjednik, imate slučaj onog Zarkovića koji je privođen zbog pretnje predsjednika. Imate razne slučajeve, ti ljudi, Donbasovci, pa i sam predsjednik je prozvao Tešu Tešanovića, Balkan Info, da su u mreži trgovaca oružijem i da preko te stranice zapravo pokušavaju da utiču i da ugrožavaju bezbednost Srbije. Ali pogledajte, oni se predstavljaju kao medijska kuća. Pa zakon u Srbiji kaže medijska kuća možda bude samo ona koja je registrovana u APR-u. Znači, postoji puno paravana koji se onda zapravo... To je fantomska organizacija. Ja sam tamo gostovao verujući da to što piše na stranici, da je to medijska kuća. Međutim, odete u APR, odete u Ministarstvo kulture i informisanja, vidite da oni ne postoje. Darko, hvala najlepše. Hvala. Hvala i vam. Ne znam šta bih rekla, kome da verujemo, da li Rusiji, da li Kini, da li sebi. A sebi, najviše. Sebi, ajde da pokušam. Hvala najlepše. Imamo kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.